Moje ime je docent dr. Melvedin Jašarević, generalni sekretar sam Internacionalnog univerziteta u Goraždu. Internacionalni univerzitet u Goraždu je visokoškolska ustanova osnovana 2014. godine. Naime, nadležno Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture, sporta i mladih je iste godine izdalo rješenje, odnosno dozvolu za rad, ovoj našoj visokoškolskoj ustanovi. U okviru Internacionalnog univerziteta egzistiraju 4 organizacione jedinice, to je Fakultet zdravstvenih nauka, Fakultet društvenih nauka, Fakultet tehničkih nauka i Fakultet edukacijskih nauka sa odgovarajućim studijskim programima. U okviru fakulteta egzistiraju sljedeći studijski programi. To je studijski program opća medicina, studijski program stomatologija, fizikalna terapija, farmacija i sestrinstvo. U okviru fakulteta društvenih nauka egzistiraju studijski programi, a to je studijski program poslovne ekonomije, menadžmenta i studijski program općeg prava. U okviru fakulteta edukacijskih nauka egzistira studijski program psihologija, a na fakultetu tehničkih nauka studijski program elektrotehnika. Naime, naš univerzitet je u proteklom periodu podnio prvi zahtjev za institucionalnu akreditaciju naše visokoškolske ustanove nadležnom ministarstvu obrazovanja. Imenovana je komisija koja je bila u posjeti, odnosno komisija koja je imala obavezu da utvrdi način rada naše visokoškolske ustanove, odnosno da izvrši eksternu evaluaciju. To je i izvršeno i konačni ishod je bio da je naša visokoškolska ustanova i od ove godine i akreditirana visokoškolska ustanova. Zaista, ono što je veoma važno napomenuti da je Internacionalni univerzitet u Goraždu jedina visokoškolska ustanova na ovim prostorima. Internacionalni univerzitet u Goraždu je mlada visokoškolska ustanova koja je na području Bosansko-podrinjskog kantona. Student sam druge godine menadžmenta. Zadovoljan sam nastavnim planom i programom univerziteta u Goraždu. Jako sam zadovoljna konceptom nastave kao i samim kvalitetnim prenošenjem znanja na studente. Ovaj univerzitet, zahvaljujući profesorima, asistentima i administrativnom osoblju, za vrlo kratko vrijeme uspio je dobiti akreditaciju. Naš univerzitet posjeduje odličan kadar profesora i asistenata kao i mogućnosti napredovanja na univerzitetu pri završetku školovanja. Zahvaljujući stručnom akademskom kadru i mogućnosti da studiram u svom gradu, odlučio sam se za IUG. Na našem univerzitetu postoji niz organa upravljanja, jedan od njih jeste studentski parlament. Njegova funkcija jeste definisanje i rješavanje aktuelnih problema studenata. Trenutno vršim dužnost sekretara studentskog parlamenta. Članstvo u studentski parlament stječe se prilikom upisa na ovaj univerzitet. Budućim studentima preporučila bi da posjete Internacionalni univerzitet u Goraždu i da odaberu odgovarajući smjer za sebe. Svima bih preporučio koji žele da studiraju fizikalnu terapiju da se upišu na naš univerzitet. Pozivam i sve ljude koji sticaje neke okolnosti nisu bili u situaciji da studiraju, a ako im se otvorila sad prilika, imaju u Goraždu akreditovani univerzitet gdje mogu da završe studij i da budu ravnopravni na tržištu današnje. Internacionalni univerzitet u Goraždu pruža priliku svim mladim ljudima da ostvare svoje ambicije i ideje. Ovim putem pozivamo sve naše buduće studente kako u Bosni i Hercegovini, tako i u inostranstvu da dođu, pogledaju način studiranja kod nas, uvjere se u kvalitet nastave i opredijele se za jedan od naših studijskih programa.